Samostalni vijećnik Damir Husić tražio je da služba za opću upravu i društvene djelatnosti općine Kalesija u saradnji sa direktorima javnih ustanova i preduzeća pokrene postupak revizije diploma uposlenih u općinskom organu uprave, općinskim institucijama, agencijama, javnim ustanovama i javnim preduzećima, čiji je osnivač općina Kalesija. Revizijom diploma bili bi obuhvaćeni imenovani dužnosnici, izabrani zvaničnici, državni službenici, namještenici i radnici koji su u radnom odnosu u ovim institucijama. Inicijativa nije dobila podršku, te do postupka revizije diploma u Kalesiji neće doći. Vijećnici su usvojili izvještaj o radu općinskog vijeća za prošlu godinu, tokom koje je održano 11 redovnih i 2 tematske sjednice općinskog vijeća, gdje su usvojene sve neophodne odluke koje su omogućile kvalitetan rad kako općinskog načelnika, tako i općinskih službi, ali i druge teme koje se tiču poboljšanja opšteg života i opšteg standarda građana. Usvojen je i program rada Sportskog saveza općine Kalesija za prošlu godinu, kao i plan rada za ovu. Konstatovano je da je u protekle 3 godine u razvoj sporta uloženo dodatnih 50.000 konvertibilnih maraka. Na taj način omogućavamo kvalitetni rad sportskih kolektiva udruženja, a samim tim i doprinosimo, znači, poboljšanju života naše, odnosno standarda naše omladine i djece. Prošle godine usvojena i strategija lokalnog razvoja općine Kalesija za narednih 10 godina. Na današnjoj sjednici razmatran je izvještaj o realizaciji projekata predviđenih strategijom, koja prije svega sadrži ciljeve poboljšanja infrastrukturnog razvoja kao i uslova života građana Kalesije.